Od proteklih lokalnih izbora u jednoj od najmanjih opština u Republici Srpskoj u Vukosavlju desile su se brojne promjene u pozitivnom pravcu. Rečeno je na svečanoj sjednici Skupštine opštine posvećenoj 8. septembru danu opštine. Opština sa oko 5.500 stanovnika postala je primjer multietičnosti. Kako je rečeno, na svečanosti slijedi završetak velikih projekata kao što su kanalizaciona mreža i vodosnadbijevanje. Povodom dana opštine uručena su priznanja zaslužnim organizacijama i pojedincima. Ono što je najznačajnije jeste da ćemo u narednih mjesec dana, konačno nakon 9 godina, završiti projekat kanalizacije, projekat vrijedan 3,5 miliona maraka. U ovoj završnoj fazi mi ćemo izdvojiti 300.000 maraka i 1.000 domaćinstva opštine Vukosavlje i privrednih subjekata će konačno biti priključeni. Vlada Republike Srpske će sigurno ovoj lokalnoj zajednici, kao što to činimo i za sve druge lokalne zajednice, ne dijelijeći ih na bilo koji način, pomoći i podržati. Ovdje su potrebna još neka krupna komunalna pitanja da se rješavaju.